Rukometaši Konjuha igraju odlično u drugoj polusezoni premijer lige Bosne i Hercegovine, što potvrđuje i jučerašnji bod na teškom gostovanju u Banja Luci kod Borca. U narednom kolu ekipa iz Ževinica će na domaćem terenu dočekati Maglaj. Zbog okupljanja juniorske selekcije Bosne i Hercegovine, ovaj susret će se odigrati u srijedu 24. aprila. Trener Toni Čolina je na današnjoj preskonferenciji pohvalio svoje rukometaše na angažovanosti u prethodnim utakmicama, a posebno mlade igrače koji su na najbolji način iskoristili svoju minutažu. Protiv Maglaja očekuje potvrdu dobrih igara i osvajanje 3 boda. Konjuh je za osiguranje plasmana u play-offu preostala 3 kola, dovoljno je 6 bodova, a u klubu se nadaju da će na kraju ostvariti što bolju poziciju pred start završnice. Mladi rukometaši Stjepan Jozinović i Aldin Sakić nadaju se dobrim igrama i u nastavku prvenstva, respektuju narednog protivnika, ekipu Maglaja, ali najavljuju trijumf svog tima. Izrazili su i nadu da će se navijači u što većem broju vratiti u sportsku dvoranu u Živincama i na taj način pomoći Konjuhu da nastavi sa sjajnim igrama i rezultatima. Protiv Maglaja trener Čolina neće moći računati na povrijeđene Kemala Hamzića i Nedima Šarića, dok je pod upitnikom nastup Elvisa Brkića. Utakmica se igra u srijedu od 19 sati.